Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite Hroniku regionalne televizije Pirot i večera su narednih 30 minuta aktuelne teme i svakako ona koja nam najviše zaokuplja pažnju jeste virus korona. Ono što smo malo čas čuli, u 18 časova počela je konferencija za medije u Palati Srbije gde se obraća predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, a obratiti će se i premijerka Ana Brnabić. Ono što smo čuli, nažalost, treća žrtva virusa korona, više detalja imaćemo kasnije, a ono što možemo reći posle sastanka sa ambasadorkom Kine Chen Bo i medicinskim stručnjacima iz Kine, dogovorene su određene mere, znači zdravstveno i medicinski tretirati kako ih tretirati virus korona, koje su to dodatne mere koje će mogući da preduzmu medicinski eksperti i raditi svoj posao, na kraju naravno i ekonomske mere. Ono što je važno jeste da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio da će se promeniti pristup i da će se organizovati masovna testiranja koja bi počela za oko 48 sati i da ima dovoljno testova za prve dane. Nešto i više informacija imaćemo kasnije po završetku konferencije, a sada prelazimo i na ostale vesti. Opet kažem, počinje u vezi virusa korona. U Srbiji je do 15 sati registrovano 249 potvrđenih slučajeva virusa korona. Od 27 potvrđenih u posljednje 24 sata, 19 je hospitalizovano, stabilnog opšteg stanja, 8 ima lakšu kliničku sliku i nalaze se u kućnim uslovima. I eto, čuli smo, jedna gospođa je preminula. Do ovog izveštaja u Nacionalnoj referentnoj laboratoriji Instituta Torlak testirane su 822 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Saopštenje iz Zavoda za javno zdravlje Pirot nismo danas dobili, tako da očekujemo da ćemo sutra imati više informacija. A najnovije odluke vlade u vezi sa sprečavanjem širenja virusa korona u Srbiji juče su stupile na snagu. Zabrana kretanja za sve građane je od 17 časova posle podne do 5 časova ujutru. Napuštanje domova u ovom periodu moguće isključivo iz hitnih medicinskih razloga uz radnu dozvolu ili posebno odobrenje nadležnih organa. U zatvorenom prostoru ne sme boraviti više od 5 osoba. Usvojena je i mera za kućne ljubimce. U toku ove zabrane vlasnici će kućne ljubimce moći da izvedu šetnju od 20 do 21 čas u trajanju od 20 minuta i na 200 metara od prijavljenog prebivališta. Iz vlade apeluju da se ove šetnje ne smeju obavljati grupno. Svet nastavlja borbu protiv virusa korona. Srbija stigla pomoć iz Kine. Sastanku kriznog štaba prisustvovali su i kineski lekari. Od Kine Srbiji zaštitna oprema, medicinski aparati, dezinfekciona i druga potrebna sredstva u borbi suzbijanja i širenja virusa korona. Avionom su stigli i kineski lekari, specijalisti u različitim oblastima medicine koji su se sa virusom borili i u svojoj zemlji. Kina je naš prijatelj za vijek i vjekova, za ko zna koliko narednih stotina i hiljada godina. Pokazali su se kao naši prijatelji kada nam je najteže. Hvala im mnogo. I znamo da vi niste svemogući. I znamo da niste čudotvorci. Ali mi znamo da ukoliko budemo poštovali vaše uputstva, da ćemo moći da pobedimo koronavirus. Ovih dana mnogo puta sam rekla da smo mi čelični prijatelji. Delimo i dobro i zlo. Mi smo u najtežim trenucima. Ne samo Kina, ne samo Srbija, nego i ceo svet. Virus COVID-19 predstavlja neprijatelje celog čovečanstva. U ovom trenutku nama je najvažnije solidarnost. Mi ćemo biti zajedno, zajedno smo jaki. Mi ćemo zajedno sa srpskim prijateljima da se borimo do konačne pobede. Kineski lekari prisustvovali su i sastanku kriznog štaba. U Srbiji će ostati nedelju ili dve i ukoliko bude potrebno, potom se i vraćati u našu zemlju. Oni su nama prezentovali kako su razrešavali situaciju u Kini. Kada se dešavala, saslušali su nas šta smo sve do sada preduzeli i mi nastavljamo odmah posle ove konferencije razgovor sa njima. Upravo zato planira se njihov obilazak i infektivne klinike i svih mesta gde se i leče trenutno i gde se planira lečenje obolelih.
kao i razmišljanje o najefikasnijim daljim merama. Imamo taj put infekcije jasno definisan i vidi se kako se desilo zaražavanje. To je zaista na jako pozitivne komentare smo dobili, zato što to apsolutno govori da iako imamo lokalnu transmisiju, da je širenje infekcije itekako pod kontrolom i da ukoliko budemo svi odgovorni i savjesni u narednom periodu, bit ćemo na dobrim putem da suzbijemo epidemiju kao što su to uradili i oni. Još je rano da se priča za to, ali polazna osnova nam je jako dobra. Medicinski stručnjaci iz Kine procenjuju da će Srbiji biti potrebno 29 dana za stabilizovanje situacije sa virusom korona i to samo ako svi striktno poštuju sve uvedene mere. A pomoć Srbiji za borbu protiv virusa korona od 5 miliona evra uputila i Norveška. Evropska unija je Srbiji uputila pomoć od 7,5 miliona evra. Call centar gradske uprave Pirot do sada je imao blizu 500 poziva. Najveći broj odnosio se na pomoć u snabdevanju starijih i bolesnih sugrađana. Dežurni odgovaraju i na sva pitanja iz nadležnosti lokalne samouprave. Ostala pitanja prosleđuju se nadležnim institucijama. Štab za vanredne situacije ima 170 volontera. U pripravnosti je 40, a dnevno je od štaba angažovano desetak. Ostali imaju instrukcije da sagledaju situaciju u svom naselju i da sami stupe u kontakt s komšijama. Iz štaba napominju da volonteri imaju službene legitimacije i upozoravaju građane da nepoznatima ne daju novac za navodno snabdevanje. Štab je u kontaktu sa svim predsjednicima seoskih mesnih zajednica i u svakodnevnoj komunikaciji sa onima iz udaljenih sela vezano za snabdevenost osnovnim životnim namirnicama. Prema rečima koordinatora štaba Sretena Savova, predsjednici mesnih zajednica i svi aktivisti na terenu odlično se snalaze i organizuju rođake i prijatelje svojih meštana tako da se snabdevanje uredno odvija. Telefoni call centra su 305 567 i 305 577, radi od 8 do 15 sati. Proizvodnja kompanije Tigar Tires u Pirotu i Babušnici zaustavljena je danas u 14 sati uz minimum neophodnih aktivnosti koje se organizuju u bezbednim uslovima. Iz ove kompanije saopšteno je da su u ovom izazovnom periodu suočavaju sa smanjenjem porudžbina i da postoji potreba za prilagođavanjem proizvodnje. U kompaniji se prate svi interni protokoli s ciljem da se osigura bezbedno zaustavljanje proizvodnje i zaštite svi zaposleni u Pirotu i Babušnici. Trajanje prekida proizvodnje biće razmatrano u narednom periodu u zavisnosti od situacije, navodi se u saopštenju ove kompanije. A izmene i dopune uredbe o merama za vreme vanrednog stanja o zabrani obavljanja javnog prevoza putnika u drumskom saobraćaju stupile su na snagu, saopšteno iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Pravo na organizovani prevoz imaće isključivo zaposleni u zdravstvenim ustanovama i komunalnim službama koji moraju obavljati svoje radne zadatke. Ovom zabranom nisu obuhvaćeni taksi prevoz, limo servis i prevoz za sopstvene potrebe putnika. Obavljanje međumesnog prevoza moguće je uz dozvolu nadležnog ministarstva. Lokalna samouprava može izdati dozvolu za posebno organizovane linije gradskog i prigradskog saobraćaja sa ciljem obavljanja radnih zadataka u saglasnost nadležnih državnih organa u skladu sa odlukama Vlade Srbije. Pre podnošenja zahteva za odobrenje međumesnog prevoza neophodno je podneti podatke o ukupnom broju lica kojima se obezbeđuje prevoz, definisanu rutu prevoza, obrazloženi predlog odluke za obavljanje prevoza. Lokalna samouprava mora da formira poseban mail na koji će nadležne službe da šalju zahteve za potrebe zaposlenih, a potom lokalna samouprava šalje dalje nadležnom ministarstvu na mail drumski.rod@gmail.com. Donetu odluku najkasnije u roku od jednog sata ministarstvo će poslati sa mail adrese kabinet@mgsi.gov.rs. Građani iz Bele Palanke mogu se obratiti za pomoć putem kol centra ove opštine na broj 018 855 111 i dostupan je 24 sata. A danas je zasedao štab za vanredne situacije u ovoj opštini i uveo nove mere. Štab za vanredne situacije opštine Bela Palanka na današnjoj sednici izdao je naredbu kojom se zabranjuje svima izlazak iz stanova i domaćinstava od 17 do 15 sati, osim nedeljom u vreme koje je predviđeno za starije od 65 godina od 3 do 8 sati u cilju kupovine namirnica.
Rad je dozvoljen svake nedelje prodajnim objektima svih vrsta od 4 do 7 sati ujutro zbog prodaje namirnica osobama starijim od 65 godina. Dozvoljeno je izvođenje kućnih ljubimaca u šetnju svakog dana od 20 do 21 sat u maksimalnom trajanju od 20 minuta i najviše 200 metara od prebivališta. Te šetnje se ne smeju obavljati u grupama. U skladu sa merama vlade, štab za vanredne situacije opštine Bela Palanka donosi zaključak da se ugostiteljima zabranjuje da delatnost organizuju tako što bi korisnici usluga kupljenu hranu i piće konzumirali u objektu ili bašti ugostiteljskog objekta. Kupljenu hranu i piće mogu poneti. Ukoliko ugostitelj želi da organizuje delatnost za vreme vanrednog stanja, neophodno je da uspostavi dostavnu službu koja bi isporučivala hranu i piće za poneti ili da organizuje šalter za prodaju hrane i pića bez ulaska u ugostiteljski objekt. Pri tome, radnici u ugostiteljskom objektu moraju da budu opremljeni odgovarajućom higijensko-tehničkom opremom za sprečavanje širenja zarazne bolesti. Nedavno je kolega Denis Ranđelović izveštavao o tome da Crveni krst nastavlja da radi po svom planu i programu. Između ostalog, tu su i akcije dobrovoljnog davanja krvi. Jedna od njih, još jedna, je sutra. Ona je od 9 do 16 sati u prostorijama Pirotskog Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2. A Nacionalna služba za zapošljavanje posle obustavljanja rada sa strankama zbog vanrednog stanja s ciljem kontinuiteta rada donela je odluke o načinu komunikacije sa strankama. Prvu prijavu lica na evidenciju i podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na novčanu naknadu za slučaj nezaposlenosti treba podneti elektronskim putem. Na isti način dostavljaju se i uverenja o statusu lica na evidenciji. Elektronskim putem se podnose i zahtevi, odnosno prijave po raspisanim javnim pozivima i konkursima. Informacije i obrasci dostupni su na sajtu nsz.gov.rs. Obrasci su na sajtu u delu dokumenti i opciji obrasci. Elektronskim putem sa klijentima će se obavljati i pribavljanje i dopuna dokumentacije, navodi se u saopštenju. Licima zainteresovanim za program samozapošljavanja i onima koji su već podneli zahtev za učešće u ovom programu, dostavit će se elektronskim putem prezentacija obuke Put do uspešnog preduzetnika. Poslodavcima, kod kojih će usled vanrednog stanja doći do prekida realizacije programa, prekid će se tretirati kao odlaganje izvršenja ugovornih obaveza do završetka nastalih okolnosti. Sve informacije dostupne su na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje i na ulaznim vratima svake filijale, kaže se u saopštenju. Republička poljoprivredna stručna savjetodavna služba prilagodila je način rada u vanrednom stanju, saopšteno iz Gradskog štaba za vanredne situacije. Stručnjaci ove službe dele savete i preporuke telefonom, dok su terenski rad i direktan kontakt sa strankama suspendovani. Broj telefona ove službe koju poljoprivredni proizvođači iz Pirotskog okruga mogu da pozovu je 321-711. Radno vreme je od 7 do 14.30 svakog radnog dana. A ministar poljoprivrede Branislav Nedimović uvažio je zahtev Saveza pčelarskih organizacija Srbije da se zbog aktuelnih radova u pčelinjaku omogući pčelarima kretanje u posebnim uslovima vanrednog stanja. Zahtev se podnosi sektoru za poljoprivrednu inspekciju najmanje 48 sati pre željenog kretanja. Odobrenje daje Ministarstvo unutrašnjih poslova, kome zahtev prosleđuje Ministarstvo poljoprivrede. U zahtevu moraju biti popunjene sve rubrike, samim tim i rubrika u koju se upisuje broj poljoprivrednog gazdinstva. U jednom danu može se podneti samo jedan zahtev, kaže se u saopštenju. Na pčelinjak pčelar može samo automobilom, bez usputnog zaustavljanja, ni na benzinskoj pumpi. Savetuje se da benzin prethodno pripremi neko mlađi iz porodice ili susedstva uz maksimalne mere opreza. Po obavljanju posla takođe se u povratku ne treba zadržavati. Ako se ova pravila budu kršila, odobrenje će za sve biti ukinuto. Postupak dobijanja dozvole je elektronski. Oni koji za to nemaju uslove moraće da nađu nekog da im to obavi. Po odobrenju zahteva za kretanje nije potreban nikakav dokument. Ako pčelara zaustavi policija, dozvolu za kretanje proveriće putem aplikacije. Procedura se može koristiti i za kretanje tokom noći. Elektronski obrazac za kretanje pčelara može se naći na sajtu registar.uzb.rs/stočarstvo. Nastava na daljinu funkcioniše, moderne tehnologije koriste se na pravi način, a danas je počela i nastava na daljinu za učenike srednjih škola na kanalu RTS3. Nastavu mogu pratiti radnim danima od 15.30 do 20 sati.
Raspored emitovanja obrazovnih sadržaja dostupan je na sajtu RTS-a u programskoj šemi RTS-3 i na sajtu Ministarstva prosvete. Ako na neki čas zakasne ili ga propuste, a žele da nadoknade nastavu, mogu pogledati u narednih 72 sata na kanalima RTS-2 ili RTS-3. Podsjetimo, za osnovce nastava je počela prošle nedelje. Đaci od 1. do 4. razreda nastavu prate od 8 do 14.45 na televizijskom kanalu RTS-2, a učenici od 5. do 8. razreda od 8 do 15.30 na televizijskom kanalu RTS-3. Fakulteti su također uveli online nastavu. A zvanična saopštenja Ministarstva rada od danas su dostupna i osobama sa invaliditetom. Najnovije informacije u vezi sa aktualnom situacijom izazvanom koronavirusom osobe sa invaliditetom mogu pratiti tako što će se pridružiti Viber Community kanalu Ministarstva rada povlaka OSI, odnosno osobe sa invaliditetom, navodi se na sajtu ovog ministarstva. Režim rada prilagođava se aktuelnoj situaciji, odnosno vanrednom stanju. Kompanija Lidl obaveštava potrošače da će u skladu sa novo uvedenim merama vlade Republike Srbije sve prodavnice Lidla od danas raditi od 7 do 15 sati kako bi zaposleni stigli do svojih domova pre 17 sati, odnosno pre početka policijskog časa, navodi se u saopštenju ove kompanije. Juče je za starije građane od 65 godina bila organizovana kupovina namirnica od 4 do 7 sati ujutro. O novim terminima kupovine starijih građani bit će posebno obavešteni. Podsjetimo, zbog produžene zabrane kretanja, pojedine apoteke i prodavnice radit će do 16 časova prema odluci vlade. Bilo je to sve što smo pripremili za večeras. Podsjećamo vas, u 18 časova počela konferencija za novinare. Obraćaju se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić. Ono što smo čuli, treća osoba je preminula od posljedica virusa korona. Preventivne mere su dostupne svakog dana u medijima, na sajtovima, tako da pratite i poštujte ih. A ono što smo čuli, promenit će se pristup i organizovat će se masovna testiranja koja bi počela za oko 48 sati i da ima dovoljno testova za prve dane. Tako da pratite informativni program i naš program. Mi ćemo vas informisati o svemu. A ukoliko nešto propustite, tu je i naš sajt www.tvpirot.rs i Facebook stranica televizije Pirot. Prijatno večer!